Zimska biciklistička sezona startovala je državnim prvenstvom u disciplini ciklokros, a domaćin je bio MTB klub Jednota i Šida. Ovaj sportski događaj protekao je na tehnički dobro pripremljenoj stazi uz zadovoljavajuće vremenske uslove, tek blato učinilo nam se problem. Međutim, upravo takva staza pruža takmičarima čari ciklokrosa jer dodatno iziskuje njihovu spretnost, objašnjava predsjednik MTB kluba Jednota i selektor ženske biciklističke reprezentacije Slobodan Radovanović. Kao što vidite, posuđuje nas vreme, lepo je sunčano, došla je skoro cijela konkurencija iz čitave Srbije, preko 100 takmičara, svi hvale stazu i organizaciju, mi smo se kao domaćini potrudili da to stvarno protekne fer i korektno. Ovo prvenstvo ujedno je bilo priprema biciklista za predstojeće balkansko ciklokros takmičenje koje će biti održano narednog vikenda u Rumuniji. Selektori će sastaviti listu najboljih. Mi imamo još jednu trku sljedeće nedjelje, odnosno reprezentacija Srbije. Ovo je izborna trka za to takmičenje. Dvoje u svim kategorijama, odnosno seniorke i juniorke, seniori, juniori, kadeti i kadetkinje, po dvoje idu na Balkanijadu u Rumuniju u ovoj disciplini. Preostaje nam još i prvenstvo Vojvodine koje će biti naknadno, prvenstvo Evrope koje treba isto da ide reprezentacija Srbije. Tako da u principu ove godine smo krenuli sa velikim takmičenjima. Do sad smo imali one kupove Srbije u ciklokrosu, pa onda nam je glavna tema bila, odnosno glavni cilj bio prvenstvo Srbije. Međutim, ove godine već idemo i na ta balkanska prvenstva i na evropske šampionate. Moram da kažem da je ove godine prvi put će se organizovati balkansko prvenstvo u ciklokrosu, tako da eto, to je novi izazov za naše bicikliste koji očekuju vjerovatno odlični rezultati, jer ova trka je danas pokazala da su stvarno ovi najbolji u ekstra formi. Sa startne linije krenulo je ukupno 112 prijavljenih biciklista raspoređenih po kategorijama. Učešće su uzeli članovi svih većih klubova širom Srbije, Niša, Valjeva, Kragujevca, Beograda, Novog Sada, Šida. Tek treba da vozim, probao sam stazu, ok, ima malo više blata, ali ok staza. Kako su tvoje očekivanja? Postolje. U muškoj seniorskoj kategoriji pobedio je Dušan Veselinović, član omladinskog biciklističkog kluba Beograd. Nadam se da ću znati u narednih dan, dva, da li putujem na balkansko prvenstvo u Rumuniju ili ostajem sa svojim klubom da treniram dalje za predstojeće trke. Inače, kako ste zadovoljni stazom i organizacijom? Staza je baš lepa, pogotovo što se malo staza otopila pa je bila zahtevnija zbog blata, imalo je i prepreka i uspona i spusteva, tako da baš sam zadovoljni organizacijom i sve što Šid radi za srpski biciklizam. Nakon državnog ciklokros prvenstva usledio je ceremonijal svečane dodele pehara najboljim klubovima i pojedincima za 2023. godinu u drumskom i ciklokros biciklizmu. Pehar je uručio Radomir Pavlović, predsjednik Biciklističkog saveza Srbije. Među najtrofejnijima su upravo klubovi i biciklisti iz Šida.